Vodeći ljudi BH pravosuđa prvi put za istim stolom nakon teških riječi upućenih na relaciji sud tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pred kamere niko od sudija i tužilaca nije želio, ali je ubrzo nakon početka sastanka objavljeno saopštenje kojim su ratne sjekire navodno zakopane. Svi sporni momenti su razjašnjeni, a posljedice nesporazuma prevaziđene, te je zaključeno da obje institucije, i sud Bosne i Hercegovine i tužilaštvo, funkcionišu u punom kapacitetu i potpuno nesmetano i bez ikakvih problema obavljaju poslove iz svoje nadležnosti. Nije poznato da li će dvodnevno zasjedanje pravosudnih čelnika imati ikakav uticaj na stanje u BH pravosuđu. Sada je stanje takvo da se pred tužilaštvom i sudom BiH optuženi i oslobođeni smjenjuju kao na traci. Haris Čaušević optužen za teroristički napad u Bugojnu. U tužilaštvo je ušao kao optuženik, ali mu je zahvaljujući apelacionom vijeću suda BiH ukinuta osuđujuća presuda na 45 godina zatvora. Da li su tužioci uradili svoj posao, pitanje i u predmetu Zijada Turkovića, optuženog za ubistva, i njemu je ukinuta presuda i naloženo novo suđenje. Zbog bitnih povreda postupka ukinuta je presuda kojom je Nevilja Šarević osuđen na 18 godina zatvora za napad na američku ambasadu u Sarajevu. Profesor kriminalistike Mirsad Abazović kaže da ono što radi pravosuđe BiH nema veze sa vladavinom prava. Organiziranog kriminala nema ukoliko kriminalne grupe nisu povezane sa pojedincima i iz institucija vlasti o kojoj se vlasti radilo, zakonodavnoj, sudskoj ili izvršnoj. Lista slučajeva sa sličnim ishodom još je duža u predmetima ratnih zločina. Evidentan primjer je general Novak Đukić. Osuđen je na 25 godina zatvora zbog zločina na Tuzlanskoj kapiji, ali je tu presudu poništio Ustavni sud. Pred državnim pravosuđem bili su i najviši politički zvaničnici. Tužilaštvo je godinama vodilo istragu protiv Milorada Dodika o malverzacijama prilikom izgradnje zgrade vlade u Banja Luci. Predmet je proslijeđen specijalnom tužilaštvu Republike Srpske, gdje su optužbe i odbačene. Dragan Čović je pred sudom bio nekoliko puta. Čović je 2006. nepravomoćno osuđen na 5 godina zatvora jer je kompaniju Ivanković-Lijanović oslobodio plaćanja poreza na uvoz mesa. Dvije godine kasnije je oslobođen. 2009. godine ponovo je optužen, godinu dana kasnije oslobođen i tako u krug. Mali lopovi kradu pod okriljem noći. Veliki lopovi kradu pod okriljem moći. Ma šta značila ta moć? Dobro večer i dobrodošli u Pressing. Zašto na Državnom sudu Bosne i Hercegovine padaju slučajevi za organizirani kriminal, ratne zločine, terorizam, korupciju i pranje novca? Kakve su posljedice javnog sukoba između Državnog suda i tužiteljstva? Zašto u ovoj zemlji prvo hapse, pa onda traže dokaze? Šta se krije iza senzacionalnih hapšenja i još bržeg oslobađanja osumnjičenih? Zašto krupne ribe završavaju na slobodi? O svemu tome večera sa jednim od najpoznatijih advokata u Bosni i Hercegovini, Fahrijom Karkinom. Dobro vam večer. Dobro večer. Hvala što ste večeras u Pressingu. Molim. A tokom emisije uključit ćemo i pravnog eksperta Kasima Trnku. Gospodine Trnka, dobro večer. Dobro večer vama i gledalcima vaše televizije. Hvala što ste večeras s nama. Gospodine Karkin, vi ste u svojoj 50-godišnjoj karijeri branili počinitelje najtežih zločina, političare, kontroverzne biznismene. Da li je tačno ovo što kaže profesor Abazović da mali lopovi kradu pod okriljem noći, a veliki pod okriljem moći? Mislim da to nije tačno. Ovi koji kradu se uopće i ne kriju. Evo vidite po procesima da i nemaju potrebe da se kriju jer je pravosuđe tako kako je. A kako je pravosuđe? Pravosuđe nije dobro. Nije uopće dobro provedena ovo što se zamislilo da se napravi pravosuđe kako treba, ono nije napravljeno kako treba. Evo gdje su problemi. Sad sam čuo da su se izgledali odnose između tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine. Da, danas je bio taj sastanak na kojem se desilo evo, da su u prvi put nakon krize i rata sa općenjima čelnici tužiteljstva i suda sjeli i navodno, kako kažu, dogovorili da u buduće neće biti javnog blaćenja jedni prema drugima. Oprosti, ali nije prvi put da se ovo desilo, da tužilaštvo izađe sa takvim napadom na tužilaštvo. Sud nije ništa uradio. Sud se samo branio pa odgovorio.
Da. Recimo, kad se ukinula presuda Turkoviću, onda se isto tako tužilaštvo javnim saopćenjem da je taj to bruka za pravosuđe što je ukinuta ta presuda. Ne može tužilaštvo komentarisati sudske odluke. Ne smije niko. Da. Sudske odluke se mogu komentarisati pravnim lijekovima. To su žalbe, a saopćenja nisu oblik sa kakim treba da se obraćaju jedni drugima. Da, na kraju krajeva zlatno pravilo je da se odluke suda ne komentiraju, to znamo ne. Svi, pa i ljudi u medijima. Ovo što sam počeo da govorim o reformi pravosuđa, nema, nije dobra reforma pravosuđa. A šta nije dobro? Pa nije dobro ako se ukine presuda od 100 godina. Da. Kakav je to sud da mu se ukine presuda od 100 godina? Ja vjerujem da niste čuli na svijetu da je to bilo tako. A šta to sugerira? Da su zapravo, da nema dokaza, da tužitelji nisu dobro pripremljeni ili na kraju krajeva da su advokati dobro pripremljeni? Advokati jesu dobri. Recimo neku noć kad smo imali sjednicu povodom određivanja pritvora za ovu zadnju aferu, stvarno kad se vidi, to je reprezentacija. Mislim, najkvalitetniji su advokati tu bili. Boga mi nije lako bilo ni tužiocu tu. Da. Treba poći od toga da ovaj naš pravni sistem je onakav kako su ga stranci zamislili. Mi koji radimo u pravosuđu, pokušavali smo uticati na to da se... Vi ste bili član komisije koja je pratila zapravo cijelu tu reformu. Jeste. Nismo mogli puno učiniti jer nas niko nije slušao. Prvi put recimo da su bili predstavnici advokature u komisiji koja je predlagala donošenje određenih propisa i pratila primjenu propisa. Da. Hoće reći da su stranci krivi za ovakav pravosudni sistem kakav danas ima? Kako da nisu? Gdje im je Vrhovni sud Bosne i Hercegovine? Bez toga nema prava. Nema pravde. Mi imamo sad situaciju da u jednoj zgradi imamo tužilaštvo, imamo prvostupanjski sud, imamo drugostupanjski sud. Pa ti ljudi sjede jedni s drugima. Mislite da nema utjecaja kad ja donesem prvostepenu presudu, vi ćete rješavati po žalbi na moju prvostepenu, sjedimo tu blizu i onako nenametljivo se priča o tom predmetu. Da. To je strašan utjecaj. To se mora fizički odijeliti svugdje u svijetu. Nećete naći nigdje na svijetu da u jednoj zgradi ima tužilaštvo, prvostepeni sud, drugostepeni, a da ne postoji apelacioni sud. Da. Profesore Trnka, da li vi vjerujete da će današnji dogovor tužiteljstva i suda prema kojem u buduće neće biti javnog blaćenja i kako u buduće neće komunicirati sa općenjima, može biti ispoštovan? Pa ja mislim da ova izjava govori o tome da sigurno u budućnosti će biti još mnogo problema i razlozi zbog ovoga svega nisu nikakvi interpersonalni odnosi, niti samo odnosi između ove dvije institucije na državnom nivou. Bojim se da je kroz čitav sistem pravosuđa u Bosni i Hercegovini ima dosta nedorečenosti i stvari koje treba u budućoj reformi ozbiljno razmotriti i unapređivati. Međutim, da se ne bi stekao pogrešan utisak iz dosadašnjeg izlaganja kolege Karkina, ne bi se smjelo desiti da se sa prljavom vodom izbaci i dijete, jer ne treba zaboraviti da je u Bosni i Hercegovini ipak učinjeno u sistemskom pogledu veliki iskoraci s kojima se Bosna i Hercegovina može upoređivati sa mnogo razvijenim demokratskim državama. Uzmite samo primjer da je uspostavljen jedan regulator pravosuđa na nivou Bosne i Hercegovine, to je dakle Visoko sudsko i tužilačko vijeće, koje je regrutovano isključivo iz pravosudnih institucija i koje ima vrlo značajne nadležnosti koje bi trebalo da realizira kako bi unaprijedilo pravosuđe. Nažalost, brojni dobri efekti nisu postignuti jer je bilo, tako da kažem, bočnih udara na tok reforme. Pri tome još moramo voditi računa. Profesore Trnka. Pa evo, sad ću vam otprilike još malo da konstelaciju čitavu postavimo u tom pogledu, jer ne može pravosuđe da ga idealno napravite dobro funkcionirati ako cjelokupan sistem ne funkcionira dobro.
A sjetimo se dejtonskih rješenja za Bosnu i Hercegovinu u koje je preferirana nacionalni kriterij, a da je sve ono što povezuje građane Bosne i Hercegovine ostalo u drugom planu. Da su nacionalne elite vodile u tom smislu da su se borile za pozicije u državnoj vlasti samo u okviru svoje nacionalne zajednice. Da, da. Na izborima niste nikad vidjeli da jedna stranka kandiduje osobu koja je prihvatljiva i za drugu naciju. Uvijek su se to radili. I to, naravno, ima refleksije i na kadrove koji se nalaze unutar ovih regulatora za pravosuđe, unutar drugih ovih institucija sistema. Da, gospodine Karkin, vi ste nedavno kazali... Vi ste nedavno kazali zapravo da je u pravosudnim institucijama dovoljno da se neko zove kako treba da se zove, da pripada određenoj naciji i da bude izabran na poziciju. Da nije potrebno da zna vrhunski raditi svoj posao? Pa evo i profesor Trnka govori o tome. To je od Dejtonskog sporazuma da je najvažnija ta nacionalna pripadnost. Da treba 6 Bošnjaka, 4 Srbina, 2 Hrvata i tako dalje. Ako se bira u tužilaštvu određeni broj, znači mora biti zastupljen broj po nacionalnoj strukturi, a po kvalitetu ne mora biti. Da. Ja zbog publike moram reći da su u večerašnju emisiju bili pozvani čelni ljudi iz suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine, gospođa Međida Kreso i gospodin Goran Salihović. Nisu se odazvali pozivu. Kontaktirali smo potom nekoliko tužitelja državnog tužiteljstva i kazali su da ne smiju javno govoriti jer im je to zabranio gospodin Salihović. Gospodin Salihović je poslao i poruku u kojoj stoji, citiram, kad smo dirnuli osinje gnjezdo Gibraltar, ovo je normalno. Ja sam spreman i mi idemo dalje. Šta je to normalno, gospodine Karkin, u tome da državni sud i tužiteljstvo komuniciraju grubo sa općenjima putem medija? Pa zato što se tužilaštvo postavlja tako. Za njih je njihova optužnica Bog. To ne može se to srušiti. Tako su i postupili kad stavljaju prijedlog za određivanje pritvora, recimo u predmetu Gibraltar. Oni su mislili da je dovoljno napisati postoji osnovana sumnja i da se određi pritvor. Da, sud je u reakciji... Nisu oni nigde udarili u osinje gnjezda. Predmet kao predmet. Predmet jeste malo jači zato što je napuhan. Jer je akcija izvedena uz kamere, uz reklamu i tako dalje. Na kraju nije bilo ništa. Da. Sud je u reakciji na saopćenje tužiteljstva upravo i napomenuo da se ovakvim načinom komunikacije ruši povjerenje građana u pravosudni sistem Bosne i Hercegovine. Mi smo građane u dva najveća grada Bosne i Hercegovine pitali zapravo vjeruju li sudu i tužiteljstvu. Sudu su zlatu BiH. Veoma sam uključen u tu situaciju, a ne vjerujem ništa. Ne. Ne bih baš rekla da vjerujem do duše. Mislim da su korumpirani, mada nekad građane Srpske možda i nemaju bolji izbor nego da se obrate tamo. Pa vjerujem, što da ne? Ne, nešto. A u ovoj državi ne možeš nikome više vjerovati, iskreno. Počeo od izbora pa onda do svega ostalog, tako da nema ništa od toga. Naravno da ne vjerujem, znači... Prave stalno znači greške, dovode ljudi koji ne trebaju i to naravno šteti našoj državi, naravno nije u redu. Ali... I nikad niko ne vjeruje u Bosni, niko. Ne morate naći takvu budalu koja će u to povjerovati. Ne vjerujem. Istina, ne vjerujem ni u šta u našoj državi. Znači ni u šta, ni u kakve institucije, ni u kakvo pravosuđe, ni u šta. Čuli smo što kažu građani. Komentar? Žao mi što sam čuo. Nisam vjerovao da je takva situacija da... Narod tako razmišlja u sudu. Ja nemam ovako razmišljanje. Ja vjerujem i dalje. I dalje vjerujem i u rad tužilaštva i u rad suda. Ali ne na ovakav način. Sad, danas što se to desilo, što se, ajde da kažemo, pomirili, od toga štetu imaju upravo optuženi. Oni se svađaju, mire se vamo tamo, a optuženi, odnosno sumnjičeni, imaju štetu od toga. Da. Zašto na državnom sudu padaju najteži slučajevi? Zbog nespremnosti tužitelja, spremnosti advokata ili zbog pritiska na sudije? Evo, ja ne bih želio sad reklamirati advokaturu.
ali želim izraziti kritiku na rad tužilaštva, jer po novim ovim procesnim rješenjima po zakonu o krivičnom postupku, presuda kad se donosi, donosi se na način da se oslobađa usled toga što tužilaštvo nije dokazalo krivicu. Sudija je u predmetu osoba koja ne dozvoljava faulove između odbrane i tužilaštva. Dakle, oni ne učestvuju aktivno tu. Da. I sad se fino jasno kaže presuda je nije donesena zbog toga što tužilaštvo nije dokazalo slučaj. Da. Samo zbog javnosti, kad se stalno govori presude padaju iz procesnih razloga. To je jako. Što to znači? To znači u svemu, u čitavom životu postoje nekakvi propisi u ponašanju. Recimo u saobraćaju ima saobraćajni znak zabranjeno ići lijevo. I vi idete lijevo. Normalno da ste pogriješili da ćete biti kažnjeni. Isto tako sudije je rečeno da mora saslušati odbranu. Ako ne sasluša odbranu, normalno da će mu pasti presuda. Eto, to je ovako najjednostavnije i zbog toga moraju se poštivati ljudska prava. Da, slučajevi Čović, Budimir, Branković, Ivanić, Bičakčić, svi su redom padali. Je li to zbog nedostatka krivičnog djela, nedostatka dokaza ili nedostatka hrabrosti sudija? Sve može biti, sve je tu umiješano. Sve što ste pobrojali od nespremnosti tužioca, od nedostatka hrabrosti sudija, od činjenice da nema dovoljno dokaza i da nema krivičnog djela. Da. Ja zbog publike moram kazati da ste vi involvirani u mnoge od procesa koji su vođeni u zadnjih nekoliko godina pa i decenija, najvažnijih procesa kao advokat. Slijedi rubrika X-ray, rentgen N1. Gospodine Karkin, kratka pitanja, kratki odgovor. Smeta li vam što vas zovu đavolji advokat? Jako mi imponuje. Ponosni ste na to? Vrlo ponosni. Šta znači đavolji advokat? Đavolji advokat nije nije neka izmišljota. Postoji advokat, koji nikad nije odbio nikakav slučaj. Da. Tako i ja ne odbijam ni jedan slučaj. Nema razloga da ja ne branim. Što znači vaša čuvena izjava, sud je da se laže? Evo ovako. Po novom rješenju po kojem se sudi u Bosni i Hercegovini, postoji teorija slučaja tužilaštva, postoji teorija slučaja odbrane i sudija određuje koja je teorija u redu. Dakle, u tom slučaju neko je lagao, a pobjeđuje istina koju sudija odredi. Ne mora ona biti apsolutna istina, nego je to istina koja je pobjedila. Da. Da li je tačno da ste tokom rata bili veza između predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića i jednog od ratnih lidera Republike Srpske, Momčila Krajišnika? Da. Šta ste tačno radili? Tada sam ja kontaktirao vezano za pokušaj da se jedna ličnost prebaci iz sa prostora koji su bili pod komandom, odnosno nadležnosti Republike Srpske na teritoriju gdje je vladala armija Bosne i Hercegovine. Možete nam reći koja je to ličnost? Čak se ja ne sjećam tog imena. Nije bila značajna? Meni nije bila ni značajna, ni bitna. Dobro. To je bio meni zadatak i to je to. Zašto ste prije rata branili Radovana Karadžića i Momčila Krajišnika? I da li biste to ponovo uradili? Branio sam ih za privredni kriminal. Branio sam ih i neću biti skroman i odbranio. Dakle, ljudi su oslobođeni. Da li biste ih ponovo branili? Krajišnika sam branio pred Haškim tribunalom i ne bi da ispadne da sad ja nudim. Ali ne bi odbio kad bi dobio ponudu od Karadžića da i njega brani. Nemate nikakav problem s tim? Nema nikakav problem. Ima moja žena... Mnogi će vam zamjeriti ovo što govorite. Pa pazite, kad sam preuzeo slučaj Krajišnika, bilo je svima problema osim mene. Mene su doveli u emisiju uživo da me svi rešetaju, ali ne mogu mi zarešetati. To je moje opredjeljenje. To je životni izazov. Braniti takav slučaj. Koliko ste predmeta u životu izgubili i koji vam je najteže pao? Ne sjećam se od velikih predmeta da sam izgubio.
Nema uopće da gubi predmet. Normalno je bilo je puno predmeta. Šta znači izgubiti? Presuđeno je. Presuđeno je, nije čovjek oslobođen. Ali ovi bazni predmeti, nijedan. Nijedan. Dobro. Idemo na pauzu. Vraćamo se za koji minut. Dobrodošli nazad u Pressing. Večeras govorimo o radu suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine, odnosno o činjenici da slučajevi za organizirani kriminal, ratne zločine, terorizam, korupciju, pranje novca i sva ostala najteža djela padaju u zadnjih nekoliko godina svakodnevno, maltene. Naši gosti su jedan od najpoznatijih advokata u Bosni i Hercegovini, Fahrija Karkin, i profesor, stručnjak za ustavno pravo, gospodin Kasim Trnka. Gospodine Trnka, kako vi komentirate činjenicu da su u zadnjih nekoliko godina najteži slučajevi zapravo pali na sudu Bosne i Hercegovine? Prvo, zahvaljujem se na pozivu, ali žao mi je da ste me potpuno marginalizirali u ovoj emisiji. A kolegi Karkinu ste pružili šansu da u stvari reklamira i sebe i svoju profesiju. I upali ste također u jednostranost, da imate samo jednu stranu koja govori o tome, a da nemate drugu stranu, a u prostite, pravu važi opšti princip, a to ja sam, moralo biti u medijima. Profesore, oprostite, ja sam na početku emisije rekao da su večeras ovdje bili pozvani čelnici iz suda i tužiteljstva. I oni su krivi zbog čega mi večeras ovdje govorimo bez njih. Mogli ste barem neke od bivše tužilaca koji bi mogli o tehnologiji tužilaštva nešto više da kažu ovdje. Pokušali smo mnoge danas dobiti. Vjerujte, ovo je tema o kojoj ne želi da razgovaramo. S druge strane, javno raspravljati o pojedinačnim slučajevima bez mogućnosti da oni o kojima je riječ mogu da također javno kažu svoje mišljenje, to nije nimalo korektno. I ja sam, budući da sam, ja sam pristao na razgovor, prvenstveno sa stanovišta posla kojim se ja bavim. Ja se bavim, dakle, ustavnom pozicijom pravosuđa i želim sa sistemskog aspekta da govorim ni u jednom pojedinačnom slučaju. I ovo kad ste pomenuli zašto padaju presude, onda u stvari iza toga se kriju određeni sistemski nedostaci u konstruisanju i organizaciji pravosuđa i čak možda i mnogo šire, kao što sam malo prije rekao, do čitavog sistema, preko obrazovanja pravnika na fakultetima, preko kriterija selekcije za izbor sudija i tužilaca, u kome jest na neki način dominantna nacionalni kriterij, ali nažalost nismo ni izgradili kriterije za stručnu i moralnu selekciju kadrova koji bi došli na ovako društveno izuzetno značajne funkcije. I drugo, mislim da je ova anketa koju ste napravili bila prilično jednostrana. Uzorak nije bio dobar, jer možete i obrnuto da kažete, kad vam građani imaju određeni spor, zadnja im je rečenica, vidjet ćemo se na sudu. To znači u stvari da u principu građani vjeruju u sudu, a to je i kolega Karkin potvrdio da u postupku pred sudom tužilac i odbrana iznose svoje argumente, a konačna istina je ono što se konačnom i pravosnažnom presudom utvrdi sam sud. Prema tome, autoritet suda tu dolazi do izražaja. I ovo, ako padaju optužnice ili padaju prvostepene presude, onda to može biti jedan od razloga da nije dobro pripremljena odbrana, da su dobri advokati ili da imamo, nažalost, i nekompetentne ljude koji su prošli selekciju bez odgovarajućih kriterija. Pri tome bi u budućoj reformi pravosuđa, koju neminovno treba nastaviti,
trebalo vidjeti kako druge zemlje sa dugom tradicijom i sa visokim autoritetom pravosuđa u njihovim zemljama, kako vrše selekciju tih kadrova. Počevši od takozvanog probnog rada do trostrukih ili četverostrukih pravosudnih državnih ispita, do pravosudnih akademija i tako dalje, tako da bi u stvari na kraju tog jednog pažljivo programiranog procesa selekcije u sudove i u tužilaštva dolazili zaista kvalifikovani ljudi. Pri tome se može naći uvijek i ravnoteža i u nacionalnom pogledu, jer moramo vjerovati da u svakoj naciji ima kvalitetnih kadrova. Profesore Trnka, evo ja vas nisam prekidao, pustio sam vam da izložite svoje misli. I još jednom samo da kažem radi gledatelja ono što sam napomenuo na početku ove emisije. Večeras su ovdje trebali biti čelni ljudi suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Oni su odbili da dođu. Također odbili su tužitelji da dođu jer su rekli da je njihov šef, glavni tužitelj, zabranio njihova medijska pojavljivanja. Pozivali smo u proteklih nekoliko dana bivše tužitelje. Niko nije htio da dođe u emisiju. Možda smo pogriješili što smo rekli da je jedan od gostiju večeras gospodin Karkin. Je li tako, gospodine Trnka? Pa onda se radi u stvari da li treba da ide emisija ako ne može biti kompletna. A profesore Trnka, emisija ide zato što je ovo jako bitna tema za publiku. Znate, ljudi bivaju oslobođeni u najtežim procesima. Građani, vi ste nama prigovorili na jednostranoj anketi. Vjerujte, ova anketa je urađena na uzorku u Sarajevu i Banja Luci, na slučajnom uzorku. Nemojte imputirati nama, molim vas, da smo mi ovu anketu smontirali onako kako odgovara potrebama ove emisije. Dobro, ja sam spreman da govorim dakle o ovim sistemskim aspektima reformi pravosuđa, strukturiranom dijalogu o budućoj reformi i ono što nas očekuje u nastavku, i spreman sam da koliko ja mogu da dam dijagnozu zbog čega je ovakva situacija u današnjem pravosuđu. Ajte, molim vas, evo samo ako nećete da govorimo o detaljima, zašto se dešava da optuženi političari na kraju ne završe iza rešetaka? Kad će se u Bosni i Hercegovini desiti slučaj Sanader? Zašto su propali svi silni slučajevi Čović, Budimir, Branković, Ivanić, Bičakčić i svi ostali? Pa, dakle, razlozi mogu da budu i u činjenici da pored svih reformskih zahvata naše pravosuđe, posebno tužilaštvo, nije imuno od određenih političkih uticaja. Ali može također biti i činjenica da je sud nije dovoljno utvrdio da je dobio dovoljan broj dokaza da bi mogao donijeti osuđujuću presudu. Tako da sigurno činjenica da je palo toliko presuda, odnosno da nije doveden postupak do kraja, govori o velikim nedostacima. Ali isto tako, ako pogledamo situaciju u Republici Hrvatskoj, kada su oni počeli procesuirati velike slučajeve korupcije u društvu? Onda kada su morali u procesu pristupanja evropskim integracijama odgovoriti na sva pitanja iz poglavlja 23 i 24 zaštite ljudskih prava, funkcioniranja pravne države, organizacije pravosuđa. Mislite da bi se u Hrvatskoj to postiglo da nije bio takve intervencije i takvog utjecaja iz Evropske unije? I zbog toga vjerujem da je i za Bosnu i Hercegovinu od izuzetne važnosti da jednog dana dobijemo taj kandidatski status, da počnemo pregovore i da onda dalje usavršavamo ovaj sistem pravosuđa. Što ga do sada ne možemo da uradimo? Pa zbog toga što kod nas, kao što sam malo prije rekao, imate tri nacionalne politička opredeljenja koja se u svom programskom smislu ne samo da ne podudaraju, nego su često i potpuno dijametralno suprotne. I tada je teško govoriti i o reformi pravosuđa. Evo, imali smo slučaj sa dosadašnjim razgovorima oko strukturalnog reforme pravosuđa, da jedni hoće da ruše
sve institucije pravosuđa na državnom nivou, a drugi s razlogom insistiraju da nema države na svijetu koja nema Vrhovni sud, koja će osigurati jednaku primjenu prava za sve građane i isključiti svaku diskriminaciju među građanima. Dakle, imamo, to su razlozi zbog čega je stanje tako, ali ja vidim perspektivu u tome i ne smijemo kroz kritiku pravosuđa koja je i opravdana i utemeljena, ne smijemo dovesti u pitanje osnovne principe koje su po mom mišljenju dobro postavljeni u početnoj reformi pravosuđa koja je negdje od 2002. i 2004. razvijala se do današnjih dana. Gospodine Karkin, kako vi komentirate ovo što govori profesor Trnka? Pa, profesor Trnka je u stvari potvrdio svu dijagnostiku koju sam ja rekao što se tiče pravosuđa. Od te nacionalne strukture, kod izbora sudija i tužilaca, što je u stvari tačno, sposobnost, nesposobnost i tako dalje. Jedino što profesoru smeta, što sam ja jedini gost ovde, što sam pristao da dođem. Žao mi je što nemamo Evo ovo neka bude ujedno i poziv čelnicima tužiteljstva i suda da se pojave već u narednom presingu koji ćemo raditi u Sarajevskom studiju naredne srijede. A da čujemo šta o problemu u odnosima između tužiteljstva i suda Bosne i Hercegovine i generalno puštanju na slobodu i padanju velikih procesa pred državnim sudom, misli advokatica Vasilija Vidović. Ono što smatram da je problem jeste izbor tih ljudi. Ono kako to meni izgleda s ove pozicije jeste da sudsko-tužilačko vijeće nije u potpunosti ispunilo svoju funkciju. Ono je taj filter koje je možda malo više trebalo voditi računa o tome da se na funkcije tužilaca i sudija biraju ljudi sa iskustvom, odnosno ljudi koji imaju najbolje rezultate u svom do radu prije izbora na te funkcije. Vi ste mene pitali na početku o sukobu između tužilaštva i suda. Ja ne bih rekla da se radi o sukobu, nego da su ti slučajevi zapravo razotkrili teške probleme koje smo mi koji radimo u pravosuđu svjesni da se dešavaju u tužilaštvu pogotovo u posljednjih nekoliko godina. Na što konkretno mislite? Mislim konkretno na nepripremljenost predmeta, na to da se dižu optužnice, a da se dovoljno ne pripreme slučajevi. Izlazi se pred sud sa, dakle, polovičnim dokaznim materijalom, ponekad sa iskonstruisanim optužnicama. Osjeti se političko djelovanje kroz pojedine predmete. Kao neko ko je sudio 14 godina krivične predmete, nisam vidjela predmet da je neko uhapšen, a da nije bila provedena istraga i to kompletna. Hapšenje čovjeka i podizanje optužnice, to je zadnja radnja u postupku istrage. Znači, prvo provedete kompletnu istragu, pa se onda čovjek hapsi. A oni ovdje prvo uhapse čovjeka, pa traže dokaze. To je sumrak. A da se to u starom sistemu uradilo, neutemeljeno, kakve bi bile sankcije? Ja to uvijek kažem, znate kakve. Pa nema govora da bi jedan takav sudija ili tužilac ili sudija mogao opstati. Pretpostavljam da ćete slično prokomentarisati i slučajeve Memlida Jašarevića, Harisa Čauševića, Zijada Turkovića. Krše se prava odbrane, osnovna prava odbrane u jednom tako velikom predmetu. Naravno da je morala past presuda zbog povreda postupka. Ili u ovim drugim slučajevima. Vjerujem da su vrlo površno provedene, mislim na terorizam posebno. To su krivična djela koja za državu samu, za njene građane imaju dalekosežne posljedice. Ili tužilac prilazi, dakle, nepripremljeno i površno u tim slučajevima, ili je neka pozadina nešto drugo. Jer baš da svi predmeti terorizma padnu na sudu, mislim, nešto nije u redu tu. Nazad smo u presingu. Gospodine Karkin, kad bi tužitelj prije rata
izgubio 2 ili 3 slučaja. Šta bi se s njim desilo? Ne postoji zakon koji kaže da postoji odgovornost tužioca za loše postupanje ili za izgubljenu parnicu. To bi trebalo. Sad već ima pokrenuta inicijativa o odgovornosti tužilaca. Gledajte kolika se šteta pravi takvom jednom oslobađajućom presudu. Ljudi budu u pritvoru po 4-5 godina. Da. Imaju 2-3 advokata. Puno je svjedoka. Evo recimo slučaj Leutar. Tu je država, i traži nadoknadu svega toga. Tu je država platila štete oko 9 miliona. To država znači budžetski... To ste vi platili, to sam i ja platio, to smo svi platili. Da. I još jednom, imamo pravo da govorimo o ovoj temi. Govorit ćemo o svim mogućim temama u ovoj emisiji, bez obzira da li neko želi ili ne želi u nju da dođe, jer su ovo teme koje jako, jako zanimaju javnost. Dakle, kad neko bude oslobođen i traži obeštećenje, o kakvim iznosima govorimo ukoliko je neko proveo u zatvoru 10 godina, na kraju se dokaže da uopće nije bio kriv? To su cifre od koje boli glava. Koje su to cifre? To je normalno. Pa recimo, sad je izašla nekakva praksa da jedan dan se daje naknada 100 maraka. I sad puta koliko je to dana, pa naruženi ugled, pa izgubljena zarada, pa advokatske usluge, sve se to plaća. Da. To su ogromne cifre. Dobro. Došli smo do dijela naše emisije u kojem prenosimo pitanja naših gledatelja postavljena putem društvenih mreža, putem Twittera i Facebooka. U kakvim je odnosima Karkin bio sa Čelom Bajramovićem, pita Almir iz Sarajeva? Meni je drago to pitanje, ali mislim da će smetati profesoru Trnki, jer će ispat opet da se reklamira. Ja to radim uvijek. Mislim, nisam skroman uopšte čovjek. Da. Sa Čelom Bajramovićem, Allah rahmetile, bio sam u odnosima oca i sina, otprilike. Da. Jer kad sam ga počeo braniti, on je bio jako mlad. Kada je zaradio prvu jednu veliku kaznu od 12 godina na bivšem okružnom sudu u Sarajevu i bio je u zatvoru sve do početka rata. Mm-hmm. Tako da je iz te jedne profesionalne odbrane došlo do toga da postanemo prijatelji. Jednostavna je stvar što advokat je najčešće u kontaktu sa pritvorenim licem, više nego familija. Familija ga može posjetiti jednom sedmično ili jednom mjesečno, a advokat svakodnevno. Da. A kako je moguće da na funkcije tužilaca i sudija dolaze ljudi bez iskustva, pita Amila iz Zenice. Profesor Trnka, hoćete li vi odgovoriti na ovo pitanje? Imamo u praksi, nažalost, slučajeva čak da, recimo, sudija opštinskog suda biva izabran za sudiju suda Bosne i Hercegovine, što se ni u jednoj uređenoj državi ne bi moglo desiti, jer osim onih kriterija koje sam malo prije pomenuo, postoje i kriteriji nekog normalnog napredovanja u struci, u čemu se u stvari sazrijeva u obavljanju sudijske funkcije i sposobnosti da se prihvate sve teža i teža predmeti koji dođu pred sud. Sama selekcija kod nas, nažalost, rekao sam malo prije, nije dobra, a korijen vuče još iz obrazovanja, pravničkog obrazovanja u našoj zemlji. Prije rata je u Bosni i Hercegovini bilo svega jedan pravni fakultet i na njemu su bili zaista ugledni profesori koji su osposobljavali kadrove tada. Danas imamo oko 17 pravnih fakulteta u Bosni i Hercegovini, što javni, što privatni. Nažalost, mislim da taj kvantitet ne prati kvalitet i da je provođenje bolonjskog procesa bez ispunjenih određenih pretpostavki dao kontraproduktivne rezultate i da imamo, nažalost, jedan vrlo veliki pad osposobljenosti mladih stručnjaka da se prihvate posla u praksi. Ali zato i u uređenim zemljama postoji i pripravnički staž
i ove pravosudne akademije i više državnih ispita, pa onda se prolazi, recimo, u jednoj Njemačkoj. Ne može neko biti izabran za sudiju ako na pravosudnoj akademiji nije dobio ocjenu iznad prosjeka. Dakle, samo se u tom krugu biraju ljudi koji će obavljati ovu časnu i visoku funkciju sudije u jednom društvu. Kod nas, nažalost, što zbog političkih pritisaka, što zbog nedostatka nekad kadrova iz neke nacionalne grupe, dešava se da se na takve važne društvene funkcije, pa čak i na višim nivoima, biraju ljudi koji nisu dorasli, tako da kažem, obavljaju takve funkcije. U redu. Darko iz Bijeljine, je li BH pravosudne institucije prave samo spektakl kao u slučaju Lijanović i Gibraltar, kako bi se pokazalo da nešto rade? Ja bih samo dopunio profesora Trnku da nije tačno da ima mali broj sudija s općinskog suda koji su sada sudije državnog suda. Ima puno i tužilaca koji su iz općinskog suda došli na tu funkciju. Treba napraviti samo popis pa bi se vidjelo koliko je tih sudija. Da, molim vas da odgovorite na ovo pitanje. Darko što pita, pa tako i prozilazi iz ovih zadnjih predmeta. Da se pravi baš spektakl, a od spektakla ne bude ništa. Dobro, naredno pitanje, ko vam je draži, Šejla ili Zijad Turković, pita jedan od korisnika Twittera. Sa Šejlom Turković nema nikakvi posebni odnosa, a sa Zijom Turkovićem se znam godinama. Znao sam se s njim, s njegovim rahmetli bratom, družili smo se, izlazili i tako dalje. Tako da mi je Zijo Turković draži. Dobro, ponovo pauza. Nakon nje o najtežim slučajevima u Bosni i Hercegovini razgovaramo sa advokatom Karkinom i profesorom Trnkom. Nazad smo u presingu. Profesor Trnka je kazao kako ne želi komentirati procese koji su završeni i procese u toku. Zato ćemo o najvećim aferama razgovarati sa advokatom Karkinom. Slučaj predsjednika bivšeg direktora Uprave za indirektno oporezivanje, slučaj Pandora. Kemal Čaušević je postigao dogovor sa tužiteljstvom i brani se sa slobode. A navodno će, zahvaljujući njegovim informacijama, biti optuženi najviši dužnosnici u ovoj zemlji. Da li će Čaušević stvarno otvoriti Pandorinu kutiju? Ovako, ja ne radim u tom predmetu i ne mogu ništa posebno govoriti, ali me čude određene stvari. Prvo, ne čude me stvar što je izašao iz pritvora. To je stvar tužilaštva. Da i suda da ukinu pritvor ili da ga produži. Da je napravio sporazum, to bi se moralo objaviti. On ne može praviti sporazum, ja govorim sad kao pravnik, sporazum o priznanju krivnje može se praviti sa tužilaštvom nakon što se potvrdi optužnica. Oni mogu sad razgovarati o tome da on bude svjedok pokajnik. Mm-hmm. To je sasvim druga sistem i može biti u takvoj situaciji. Koga očekujete da će prozvati Čaušević? Pa pazite, to je samo sad špekulisanje. Koga čitao sam i ja kroz štampu za određene ljude iz SDA da će kao provaliti. Da. Šta je sa slučajem reket u kojem su bili optuženi gospodin Lagumdžija i još neki ljudi iz SDP-a? Taj slučaj je spušten sa državnog na kantonalni sud i svi su oslobođeni optužnica. Pazite, nije baš najbolje regulisan taj odnos i nadležnost suda Bosne i Hercegovine. U čestim predmetima
gdje se želi dobiti nekakva ozbiljnost, doda se još jedno krivično djelo za koje je navodno nadležan sud Bosne i Hercegovine, da bi se otelo iz nadležnosti nekog nižeg suda zbog nekog nepovjerenja prema tom sudu. Tako da je to krivično djelo o kojem je bila tu riječ iz nadležnosti nižeg suda. I zbog toga je to otišlo na niži sud. Slučajevi političkih ubistava, vjerujete li da će ikad slučaj Leutar biti riješen? Da podsjetim publiku, a posebno publiku u regiji koja nas gleda večeras, to je slučaj ubistva nekadašnjeg doministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine koje se desilo u centru Sarajeva. Vi ste bili advokat jednog od optuženih, Dominika Ilijaševića Come. Jeste li u kontaktu s njim? Ja sam u stalnom kontaktu. Gdje se on nalazi? Nalazi se u selu Vir u Hrvatskoj. Uopće čovjek se ne skriva, prijavio adresu, pravi kuću tamo i čeka da stupi na izdržavanje kazne u Hrvatskoj. Uh-huh. Što se tiče tog slučaja, mislim da se ništa ne može novo... Kažu da, oprostite, molim vas, kažu da vi o slučaju Leutar najviše znate. Pa... Znam po tome što je, recimo, prvo optuženi bio nedostupan. Tako da njegova odbrana bila onako površna, mogu reći. Da. Teret te odbrane je bila na Ilijaševiću Dominiku, kojeg sam ja branio zajedno sa kolegom Davorom iz Mostara. Tako da se sve vrtilo oko toga. Što je ono što vi znate u tom slučaju što do sad niste rekli? Ja sam sve rekao. Nema nikakvog dokaza da je ova grupa koja je bila optužena bilo šta uradila na planu atentata na... A hoćemo li ikad saznati koja je to grupa? To nećemo saznati nikada, zato što se predmeti krvnog delikta završavaju i rješavaju u prvih 48 sati nakon izvršenog krivičnog djela. Da. Slučaj ubistva Nedžada Ugljena, ubistva Riste Jugovića, atentata na Željka Kopanju. Da li će te stvari kada biti razjašnjene? Ja sumnjam. Iz istog razloga koji sam rekao sada. Materijalni dokaze su najbitniji, a oni se skupljaju odmah. Ne može sad ništa novo se pojaviti. Šta se može pojaviti? Da se pojavi neki novi svjedok. Ko će vjerovati tom jednom svjedoku pored toga što nema materijalni dokaz? Suđenje Zijadu Turkoviću je vraćeno na početak za organizirani kriminal, udruženi zločinački poduhvat i ponovo zbog povrede krivičnog postupka i procedura. Šta nam može donijeti obnavljanje ovog postupka? Obnavljanje postupka može nam donijeti ono čemu teži svo pravosuđe. Da se provede jedan legalni krivični postupak i nakon toga da se donese presuda koja će nekom odgovarati, nekom neće odgovarati. Ovdje su povrijeđena osnovna prava koje optuženi može da ima. Meni je krivo što se u toj presudi govori o povredama ljudskih prava koja su regulisana i određena po međunarodnim pravima. Međutim, naš zakon o krivičnom postupku je vrlo dobar. On upravo to sve obrađuje. Zato ja više volim da se kaže povrijeđen je član taj i taj zakona o krivičnom postupku nego član 6 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava. Da. Dakle, otklonit će se te sve povrede, daće mu se prilika, to od početka želimo, pa onda nek se donese na zakonu osnovana. Kakav raspit očekujete u slučaju Keljmendi? Keljmendi, onoliko koliko sam ja pročitao, je dosta čist predmet. Čist u smislu? Čist je predmet u smislu dokazivanja njegove odgovornosti. Onoliko koliko ja znam, koliko sam čitao. Smatrate da će on biti osuđen na sudu u Prištini? Malo me je u tim razmišljanjima i mojoj sigurnosti poremetilo ovo što se dešava sad tamo sa tužiocom Ratelom i tako dalje, kojeg znam inače ovdje iz Bosne jer je radio na državnom tužilaštvu. To me malo brine sad. To me malo ljulja. A inače sam bio 100% ubiđen da su dokazi čvrsti. Imate nepovjerenje u strane tužitelja i sudije? Rekli ste na početku da su oni krivi za propast reforme u Bosni i Hercegovini. Pa ja sam uvijek bio protiv toga da budu tu strani tužioci i strani sudije.
Imamo mi kadrova. Ja imam povjerenje, strašno povjerenje u domaće pravnike. Samo treba izabrati prave. Ovi strani tužioci nisu ništa uradili. Nisu ništa uradili. Kad su nas počeli edukovati, ja imao 40 godina staža, on meni sada uči šta je sistem nužne odbrane. Da. Dobro, slučaj Darko Elez i ostali? Pa to su ti slučajevi gdje se radi onako kako hoće to zakonodavstvo koje smo mi sad prihvatili. Sve se svodi na nekog svjedoka pokajnika i sad treba pokloniti vjeru pokajniku i sud po tom. Tužilaštvo i policija nisu baš najbolje odradili posao. Čim se morate osloniti na jednog kriminalca koji treba da dokazuje odgovornost drugog. Dobro. Slučajevi Meso i Gibraltar su zapravo bili povod da tužiteljstvo reagira grubo i prokomentira odluku suda na način da su ljudi pušteni na slobodu, a da su zapravo trebali biti u pritvoru. Vi ste umješani u slučaj Gibraltar na način da ste advokat jednog od osumnjičenih. Šta se zapravo tu desilo, molim vas kratko? Zašto su ljudi onako senzacionalno s kapuljačama na glavama, sa dugim cijevima, uz medijsku podršku privedeni i nakon svega dan, neki dan i po, pušteni na slobodu? Pa ne znam, sud dozvoljava svašta. Evo, dozvoljava da ti sa tim kapuljačama, s maskama na licima, sa dugim cijevima budu i u sudnicama. Mislim, pravi se presija na sud. Nije ni sudije lako kad vidi to. Ko pravi tu presiju? Evo, pokušavamo od početka odgovoriti na to pitanje. Pa recimo, jesu li to politički moćnici, jesu li to neke tamne sile, ko? Svugdje je politika u pitanju. Ne može šef policije ili šef SIP-e ili bilo koje te policijske sam da odlučuje da on pošalje specijalce i u sudnicu i oko suda i tako dalje. To je strahovit pritisak. Da. Evo vidite kako Zubac nije htio doći na pretres jer su bili upravo oko suda ti specijalci, upravo što je smatruo da je na taj način izvršen pritisak na sud. To je bilo ispravno. Dobro. Profesore Trnka, evo poštedio sam vas pitanja o direktnim slučajevima koji su bili procesuirani ili su još uvijek u toku na sudu Bosne i Hercegovine. Možete li generalno prokomentirati zašto je jedna čitava vojska osuđenih ratnih zločinaca puštena nedavno na slobodu, a očekuje se da uskoro još desetine budu oslobođene, da novi procesi budu vođeni zbog njih, za njih ponovo zbog nekih proceduralnih grešaka i zbog retroaktivne primjene zakona i povrede prava optuženih? Pa, u stvari, sad ste na kraju dali odgovor na to pitanje. Odgovor je zato što su sudovi primjenjivali, u stvari bila je diskusija o tome da li će se primijeniti zakon koji je bio u vrijeme izvršenja krivičnog djela ili zakon koji se naknadno donosio, a uopšte u pravu, a posebno u krivičnom pravu, se govori o tome da nema retroaktivnog važenja zakona, osim ako nije povoljniji za učinioca krivičnog djela. I tu je Ustavni sud, pa čini mi se nekoliko slučajeva Europski sud za ljudska prava, samo konstatovao tu činjenicu da nije trebalo primijeniti zakon koji je naknadno donesen, nego u vrijeme izvršenja krivičnog djela, a to je bio zakon bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije, koje je svojom uredbom i preuzela Republika Bosna i Hercegovina u vrijeme rata. Prema tome, dakle, to su bili važeći propisi. Dobro. I sad je problem u tome. Trebalo je otkloniti te procesne nedostatke, ali po ovom mišljenju je tu je bila prilična nespretnost i, rekao bi, određena nekoordinacija između Ustavnog suda i suda Bosne i Hercegovine. Ako je oborena prvostepena presuda, ne znači da je time puštanje na slobodu, nego da se u najkraćem roku mora obnoviti cjelokupni postupak i otkloniti procesne nedostatke koje su se tu dešavali. Dakle, to je jedna grupa predmeta koja je iz čisto
ovih, tako bih rekao, procesnih razloga rušena, ali mislim da se moglo bolje iznaći rješenje da se u javnosti ne stvara jedna potpuno pogrešna predstava da su oni sada definitivno oslobođeni. Oni nisu definitivno oslobođeni, nego se mora voditi postupak i poštovati naloge i Ustavnog suda i eventualno suda u Strasburu i otkloniti te procesne nedostatke. Dobro. Ali materijalni elementi krivičnog djela, to su van svake sumnje, ja mislim, bili dokazani. Dobro, u redu. Hvala vam, profesore Trnka. Još samo kratko za kraj, gospodine Karkin, da prokomentiramo današnji zahtjev za puštanje Šešelja da se brani sa slobode. Da li će on izaći na slobodu? Ne postoji zahtjev da on izađe na slobodu, nego sud inicira taj postupak jer znaju da Šešelj to neće tražiti. On neće da izađe. Dobro, ali evo, vlada Srbije je danas dala garancije jeste dala za njegov uvjetno puštanje na slobodu. S tim što traže da Šešelj sam da garanciju da neće stupati u kontakte sa svjedocima, sa suoptuženim itd. On tu izjavu neće dati. Da, još samo kratko, molim vas, slučajevi Karadžić i Mladić, kako će završiti? Pa on će završiti osuđujućom presudom, to je normalno. Dobro. Bili su ovo profesor Trnka i advokat Karkin. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili Pressing. Mi ćemo o svim temama u ovoj emisiji govoriti, a oni koji ne žele da se odazovu imaju priliku da to urade već u nekoj narednoj emisiji. Hvala na pažnji i doviđenja. We'll be right back.